Nedavno sam čuo od jednog alima, kaže, među muđizama Kur'ana ima jedna, kaže, posebna, malo ljudi je obrati pažnju, a gotovo svi znaju to. Kaže, koja? Najkraća sura u Kur'anu, inna a'tainaka kel kautsar. Dali smo ti kautsar. Tri ajeta samo imaju. 600 stranica je Kur'an, 6300 ajeta. Zamisli, u ta tri ajeta spominju se ključne riječi onoga što tebe i mene čeka ko Bog da na ahiretu i ono što će se dešavati na dunjalku. Kaže, inna a'tainaka kel kautsar, zaista ti Allah dao džennetsko vrelo. Kaže, riječ kautsar u 600 stranica Kur'ana se ne ponavlja. Samo na jednom mjestu se spominje. To je ona tvoja jedna odluka. Kad si rekao, ja ću Allahu odan biti. Fasalli li rabike wanhar. Namaz uspostavljaj. I kaže, kurban prinesi. Kaže, jedino se wanhar, ovo prinošenje kurbana, žrtve, jer nije žrtva samo kurban koji prineseš na kurban bajram, nego je, evo, dolazak ovde. Najvrijednije što možete dati svome djetetu vam je vrijeme. Nedavno sa jednim taksistom idem u autu i možda me je prepoznao, kaže, nažalost, ja sam ti, kaže, malo vjeru zapostavio. Zanemario. Ja kažem, nisi, brate. Kako nisi, ja sebe znam. Ja ti kažem, nisi Allahan. Ti si, brate, sebe zapostavio. Ti sebe zapostavio. Allahu ne treba moj tvoj namaz. I onda mi reče, i razveo sam se. Onda počeo pričati sve detalje. Teško mu, naravno da mu je teško. Pa kaže, ja sam od 7 do 7 radio. Ja kažem, možda im nije trebalo para, nego si im trebao ti. Zato je kurba nekada veći da odvojiš vremena, nego da odvojiš novca. Da te budi u džami, da te budi u džematu, nego li da dadneš od materijalnih dobara. A gledajte kraj sure. Inne šanijake, zaista onaj ko tebe mrzi. I nigdje se u Kur'anu ne spominje riječ šanija, osim na tome mjestu. I to je kraj onih ljudi koji su vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem zanemarili uputu, zanemarili svijest. Inna shani'aka huwa al-abtar. Također riječ abtar znači onaj koji će ostati bez spomena. I zaista Ebu Džehela, Ebu Leheba samo spominjemo po tome što su uznemiravali Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koliko su ga uznemiravali kada mu je umro sin, kazali su, ostaće Muhammed bez spomena, da nosi njegovo prijezime, kako to kod nas kažu. A Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, se danas od svih ljudi najviše spominje, jer je njegovo ime uz ime stvoritelja uzvišenog. Ešhedu an la ilaha illallah, u ešhedu anna Muhammedan rasulullah.